Iako je obuhvat vakcinacijom u Nišu veći od 60%, i dalje je najmanje vakcinisanih među mladom populacijom, ističe pomoćnik direktora Doma zdravlja Niš, dr. Radovan Mihajlović. Kako bi se promovisala imunizacija u ovoj populaciji, Dom zdravlja očekuje saradnju sa fakultetima Niškog univerziteta. Dobili smo obaveštenje od Filozofskog fakulteta da će u petak, kad bude upis brucoša, tražili su od nas da pošaljemo ekipu, lekar, medicinsku sestru i sve što treba, da bismo iskoristili priliku, odnosno da studenti, odnosno budući studenti iskoristi priliku da prilikom upisa praktično primi prvu dozu vakcine. Od 1. oktobra, kada zvanično počinje nova akademska godina, veliki broj mladih će sve više vremena provoditi zajedno u zatvorenom prostoru, te je njihova imunizacija od ključne važnosti za stabilizaciju epidemiološke situacije, ističe dr. Mihajlović. Ovo je prilika da podsjetim i druge fakultete da tu istu praksu primene i da praktično povećamo obuhvat pre svega studentske populacije, jer 1. oktobra počinje akademska školska godina i bilo bi dobro da budu vakcinisani, da mogu nesmetano da prate nastavu i da se posvete bezbrižno praktično učenju i polaganju ispita. U Nišu je do sada prvu dozu vakcine protiv COVID-a primilo 139.700 punoletnih građana, što je 65,5% stanovništva. Drugu dozu primilo je oko 230.000 Nišlija, a trećom dozom do sada je vakcinisano oko 24.000 građana Niša, dodao je dr. Mihajlović.